ovo budite izdržljivi, kaže, kad te jednom pogodi nešto i ti taman misliš što je završeno, onda se opustiš, ono opet, nemoj da poklekneš drugi udarac kad dobiješ. Nemoj da poklekneš kad dobiješ mnogo udaraca. Jer sabore pri prvom udarcu, da što je vidio kući da se ponaša. Znači, ako se produži iskušenje, budi strpljiv. Budi izdržljiv, nemoj da popustiš. Kažu ovdje također, kad je u pitanju napad nemuslimana na muslimane, napad onih koji ne vjeruju, tu čovjek mora da ostane strpljiv, da ostane izdržljiv. Ne znači strpili smo se prvi udarac, sad bežimo. Ne, ne, izdržljiv insan mora da ostane, nikako da napusti i da ide pobjegne. Budi izdržljiv kad je odgoj tvoje porodice u pitanju, da odgojiš tvoju djecu. Jednom sam ja rekao i završeno, moraš 100 puta da im rekneš. Moraš 1000 puta da im ponoviš. Moraš da budeš izdrživ u tome. Ne samo ja sam Bogom i rekao, niko me ne sluša, završeno. Dobro rekao si, nisi završio proces. Mora izdržljivost da je tu. Moraš da izdržiš i kad je namaz u pitanju. Ja sam klanio danas džumu više, nisi izdržao. Utakmica traje primjer 90 minuta, ti te čuo 20 minuta i legneš na teren. Završeno, ja sam igrao, nisi završio, nula si. Ništa, niko ti neće reći, ti si ovakav, uspio si. Nego izdrži do kraja. Ako hoćeš da se uračunaš, da si uspio i da si, što kažu, doterao do kraja. Kaže dalje uzvišenje Allah s.w.t. وَرَابِطُ Bdite na granicama. Ribat, ovo se odnosi na prvo mjesto kad je u pitanju čuvanje granica od nevjernika. Granica muslimanske države, gdje su muslimani, tako dalje, da se vodi račun, jer nekad su takvi ratovi bili, što kažu, iznenada napadnu Medinu, preko noći dođu, napadnu Medinu, pobijaju ljude i odu. Pa onda uzvišnji Allah s.w.t. naredio da mora da ima straža koja će da čuva ljude. Da se ne dozvoli da neko upada, bije i da ljudi bježu nakon toga, ne znaš ni ko te ubi, ništa bi. Nego i mala straža. Ta straža na prvom mjestu, kaže, mora da čuva granice gdje se proširila država, da se tu bdi na tim granicama. Pa onda uzvišnji Allah s.w.t. spomenuje mnogobrojne koristi i blagodati u šerijetu islamu postoje. Za onoga koji bude čuvao granice i koji bude čuvao druge ili ostale muslimane. U hadisima Allahov poslanika Muhammeda s.a.v. stoji da je jedna noć provedena, da čovjek bdi kad je u pitanju čuvanje granica, bolja nego sve što postoji od dunjalučkih koristi i hajra. Kaže Allahov poslanik, jedna noć provedena bolja je nego da klanjaš mjesec dana i da postiš. Samo jednu noć da odeš da provedeš tu gdje se bdije, gdje čovjek, znači, i strahuješ i čuvaš ostale, da ljudi drugi ostali mogu mirno da spavaju i mogu mirno da sprovodi ibadete. Također, onaj koji bude bdio na Allahovom putu i koji bude svojim okom čuvao stražu, to oko neće vatra džehennemska zakači, neće ga dotaći. Kaže Allahov poslanik, dva oka džehennemska vatra neće doteći. Oko koje je zaplakalo radi Allaha subhanahu wa ta'ala i oko koje je bdjelo na granicama gdje je trebalo da čuva i gdje je trebalo da bude tu. Također, kaže Allahov poslanik, prašina koja se zakačila ili koja dotakla stopala čovjeka na lovom putu neće se pomiješati sa džehennemskim dimom ili sa džehennemskom vatrom. Još islamičnjaci tumače ovo da se bdije, kažu da se bdije kad je u pitanju namaz. Jer kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. opisuje šta to briše grijehe jednom insanu. Pa od tih stvari koje brišu grijehe, kaže, jeste da čovjek klanja namaz, pa da iščekuje drugi namaz, da ne zaboravi drugi namaz da klanja. Nego da iščekuje, stalno razmišlja. Čak i neki kažu da sjedi u džamiji dok čeka drugi namaz. Onaj koji nema obaveza. Mi sad, sve nam je preče, mi odemo odavde do Novrčar, šire, sedneš, popiješ kahvu, nije ti teško. Ako bi neko rekao, ostani od podne do ikindije, nema mnogo vremena, sad vremena, ostani u džamiji, prozikri, prouči nešto, pročitaj nešto, tako da je, kako to da izdržim, to je nepitano, uzubila, nemoguće. Kaže Allahov poslanik, a onaj koji bude ustrajao iščekujući drugi namaz, to je ribat, to je da čovjek bdije, odnosno da zasluži ovu veliku nagradu koja se spominje.